Podmuklo i tiho se širi krvlju, napada jetru, a zatim i druge organe. Hepatitisi B i C, ako se ne otkriju, podsjećaju stručnjaci povodom svjetskog dana tog virusa, smrtonosni su. 1,5 milijuna ljudi godišnje umire od posljedica. Apsurdno je to što se prevencijom ta crna brojka može značajno smanjiti. Ana Strizić i Vanja Kranica. Redovita kontrola za 57-godišnju Maricu. Hepatitis C otkrila je slučajno. Gdje ga je zaradila, ne zna, no sada zna s njime živjeti. Najviše na prehranu pazim, da, na prehranu i onda na radne aktivnosti. Ne radim toliko koliko sam prije radila, ne mogu, jer se tu nekad se umaram. A uz sebe oboljeli moraju paziti i na druge, kako virus ne bi prenijeli. Tu je otkriva 29-godišnja Riječanka i druga strana bolesti, predrasude. Većinom ljudi ne poznaju baš sve o tome, pa onda se boje zbog toga. Hepatitis B najčešće se prenosi spolno, a C uglavnom narkomanskom iglom ili slamčicom. Simptomi u početku gotovo ne postoje, pa oko 500 milijuna ljudi, od toga 80.000 Hrvata, boluje od jednog oblika bolesti, no nije sve tako crno. Hepatitis C, testirajte se, bolest se dobro liječi, hepatitis B, bolest se da prevenirati. U suprotnom može se razviti ciroza, to je stupanj pred rak jetre koji često slijedi. Paradoks je da dobrim javnim zdravstvom možete, barem kod ovih koji su uzrokovani ili B ili C hepatitisom, pacijenta izliječiti i time u biti spriječiti razvoj i ciroze i raka jetre. S obzirom na to, tisuće novooboljelih i crna brojka od oko 1,5 milijuna umrlih na godinu zaista su zastrašujući.